Još uvijek su u toku dodatne provjere, u ovoj sedmici Tuzlanski kanton će sigurno dobiti premijera, istakao je Senad Alić, predsjedavajući Skupštine Tuzlanskog kantona. U okviru 15 dana od imenovanja budući premijer trebao bi obaviti razgovore sa koalicionim partnerima, dati prijedlog budućih ministara koji će ući u sastav vlade Tuzlanskog kantona. Treba predsjednik kantonalnog odbora zvanični razgovor obaviti još sa mandatarom vlade Begom Gutićem. Mi očekujemo da ćemo to riješiti u roku i da ćemo imati vladu u predviđenom roku. Obzirom da se Tuzlanski kanton kao najmnogoljudniji u Federaciji Bosne i Hercegovine susreće sa danas već nagomilanim problemima, treba snažnu vlast i hitna rješenja. Da li će dolaskom Bege Gutića broj nezaposlenih osoba na evidencijama Zavoda za zapošljavanje Tuzlanskog kantona biti smanjen i šta će biti sa firmi sa većinskim državnim kapitalom kao i onih u vlasništvu vlade Tuzlanskog kantona? Stav stranke kantonalnog izvršnog odbora stranke Demokratske akcije, a evo i moj lični stav kao predsjednika Skupštine, jeste da Bego Gutić može odgovoriti ovim zadacima. Bego Gutić se već okušao u vlasti Tuzlanskog kantona kao ministar unutrašnjih poslova u periodu od 2010. do 2014. te je nakon pucanja koalicije između stranke Demokratske akcije i Socijaldemokratske partije smijenjen. Trenutno vrši dužnost načelnika policijske uprave Lukavac. Raspodjelu ministarskih fotelja u vladi Tuzlanskog kantona izvršili su koalicioni partneri i po svemu sudeći ići će u tom pravcu. Premijer i zamjenik premijera Tuzlanskog kantona, odnosno ministar financija, bit će iz stranke Demokratske akcije. Stranka Demokratske akcije u raspodjelu dobila Ministarstvo poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva, prostornog uređenja, Ministarstvo financija, Ministarstvo za boračko invalidsku zaštitu, industriju, energetiku i rudarstvo. DF je dobio Ministarstvo obrazovanja, Ministarstvo unutrašnjih poslova, obrt i poduzetništvo, rad, socijalnu politiku. Zbog koalicionog sporazuma na nivou države HDZ-u je dodijeljeno Ministarstvo pravosuđa i uprave, Narodnoj stranci Radom za boljitak, Ministarstvo trgovine, turizma i saobraćaja i Bosansko-hercegovačkoj patriotskoj stranci Ministarstvo zdravstva.